49. пошоре саям лову і риболову, 23. саям гортикультури і 24. саям екології otvoreni Nješka. Jutre bude otvoreni tiž 49. sajam turizma, a na pijatok bude otvoreni i 7. međunarodni sajam konjarstva, sersanov i sporta. Šitski manifestaciji budu tirvac po njezelju 2. oktobra. Nješka totu manifestaciju otvorili podpredsjedatelj vojvođanske vladi Đorđe Miličević i horodonačalnik Novog Sadu Miloš Vučević. Ključni podatak jeste da je 20% više izlagača nego... Ključni podatek, že tegoročni sajam za 20% je vekši jak prešloročni, a to znači, že politika na horodským, pokrajinskim i državnim urovnju dobre koncipovana i unaprijemena. Ona ošmeljuje privredni ambijent. Zostim bude motivovani rozvoj i lovnoho i ribolovnoho turizmu i všetkých drugih zmijestov, ktorých še promovuju na Loristu. Z veľkým nesrpenjem čekam šľudujúci 50. sajam, ktorý by trebal byť skoro na ješenských sajamských manifestacijoh. Đorđe Miličević naglašal, že lovarstvo u Srbiji treba vrátiť na dakadišnji uroveň i že by Vojvodina i Srbija u toj oblasti mohli biti lidere u Evropi. Zadatok pokrajinskej vlady práve u tým, že by Vojvodinu vracelo na lovarsku kartu Evropy.